Spašava li u stvari Aleksandar Vučić Milorada Dodika? Inače, Vučić je u dvodnevnoj posjeti državi Bosne i Hercegovini, tačnije šeta se po entitetu RS. Sa Vučićem su došli i njegovi ministri. Mnogo se sastančilo, jelo, pilo, dogovaralo, potpisivalo, a ono najvažnije izdvajamo. Aleksandar Vučić je posljednji dan posjete manjem BH entitetu RS iskoristio da zajedno sa Miloradom Dodikom oda počast stradalima na Petrovačkoj cesti. Tim povodom obratili su se i medijima, pri čemu su Dodik i Vučić istakli da se neće odreći svog ognjišta. Okupili smo se ovde i okupio nas je ovde Aleksandar Vučić, čovjek koji nije oklijevao da pomogne da se ovde napravi spomen obilježje, a evo i sada je došao tu. Par pravi patriota, čovjek koji voli srpski narod i se god on nalazio, koji sada dok smo dolazili ovdje, oduševljen je potom krajolika i naravno sa žalom zašto se sve tako desilo. Ovdje smo da obilježimo stradanje, ali jednostavno da kažemo da nećemo zaboraviti naše žrtve. Mi Srbi moramo da pokažemo pijetet prema tuđim žrtvama i trudimo se zaista da to učinimo, da kažemo da, poštujemo hrvatske žrtve, da, poštujemo bošnjačke žrtve, ali nemojte da nas terate da zaboravimo srpsku decu ubijenu samo zato što su nosila srpsko ime i prezime. Nemojte da nas terate da se odričemo svojih ognjišta. Treba odati počast i onima drugima koji su stradali, ali ne može niko da nam zabrani da mi obilježavamo naše sjećanje i da se sjetimo naših stradali. Nakon kratkih obraćanja i polaganja vijenca, održana je, kako je ranije i najavljeno, sjednica vlada Srbije i RS-a. Predsjednici vlada Radovan Višković i Ana Brnabić potpisali su memorandum o realizaciji projekta izgradnje dva memorijalna centra posvećena jasenovačkim žrtvama u Donjoj Gradini i Beogradu. S druge strane, Nenad Stevandić razgovarao je sa predsjednikom Narodne skupštine Srbije Vladimirom Orlićem o aktuelnoj političkoj situaciji u regionu, te su dogovorili formiranje parlamentarnog foruma Srbija i RS koji će biti potpisan u septembru u Beogradu. Na preskonferenciji održanoj poslije sastanka vlada poručeno je i da Srbija i RS imaju najbolju saradnju, pozivajući se opet na Dejtonski mirovni sporazum. Republika Srpska i Srbija imaju najbolju moguću saradnju. Ona nije uperena protiv bilo koga trećeg ovdje u Bosni i Hercegovini. Kao što možemo da čujemo ovih dana, intenzivno je osporavanje čak i prava na razgovore i sastanke i dogovore oko važnih pitanja. To dolazi od onih koji bi svojatali Bosnu i Hercegovinu do mjere da se za sve pitaju, a sjede u Sarajevu i pokušavaju, poput Bećirevića, da drže lekcije o ne samo istoriji, nego i o budućnosti. Republika Srbija u potpunosti poštuje povelju Ujedinjenih nacija i ne bira da li joj odgovara ili ne odgovara povelju Ujedinjenih nacija u pojedinim slučajevima. Poštujemo principe međunarodnog prava i u skladu sa tim Republika Srbija je poštovala, poštuje i poštovaće sve norme Dejtonskog mirovnog sporazuma iz kojeg je proistekao i Ustav. Sarajevo se pojavljuje, odnosno Bosna i Hercegovina se pojavljuje kao država u međunarodnom smislu i zato je bilo za nju predviđeno samo dva ministarstva, ministarstvo spoljnih poslova, ministarstvo za ekonomske odnose i inostranstvo. Nijedno ministarstvo koje bi tretiralo unutrašnje pitanja u Bosni i Hercegovini, Dejtonskim sporazumom i njenim ustavom nije predviđeno da bude formirano na nivou Bosni i Hercegovini. Jeste li nekad razmišljali Bošnjaci i Srbi? Jesmo li nekad razmišljali mi jedni i drugi zašto nikad nismo imali put ozbiljan ili ozbiljnu prugu između Bosni i Hercegovine i Srbije? Što nikad nismo mogli da budemo povezani? Zato što je trebalo praviti bedeme i zidove umjesto da se povezujemo, što bi svi normalni ljudi radili. Oni nek dalje trče, nek dalje se čijaju tamo po tim svojim paraobaveštajnim džematima, licima koji samo po Sarajevu kad ustanu jedinimo je zadatak da napravi neki loš komentar za nekoga koja je Srbina, najčešće Vučića, naravno Dodika i druge koji to radi. Evo vas, stručnjake, što govorite kako mi je puška iznad Sarajeva, ajme pokažite tu pušku. Kako ozbiljno nije sramota više da izmišljate. Sad vi znate bolje nego ja šta ja imam u ruci. I ne mrzi vas da nastavljate sa tim izmišljotinama. Što pravite neprijatelje tamo gdje ih nemate?
U 19 sati u Prijedoru počinje obilježavanje dana sjećanja na sve stradale i prognane Srbe u akciji Oluja, na kojoj će Vučić završiti svoju dvodnevnu posjetu RS-u.